i kombo BH Telekoma. Predstavljamo vam najbolju kombinaciju prepaid i postpaid svijeta. Ali to nije sve. Još povoljnije opcije za studente u posebnim Student Plus paketima. Dajemo više. BH Telekom. U emisiji Crno i bijelo donosimo kakve posljedice trpi vlada Tuzlanskog kantona zbog esencijalne liste lijekova. U Bosni i Hercegovini trenutno ima preko 1200 neriješenih predmeta ratnih zločina. Počeo 7. Međunarodni sajam poduzetništva i obrta Grapus Expo. Mogu li crveno-crni preko željezničara u finale Kupa Bosne i Hercegovine? Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. I ove godine Golden Tours je za vas pripremio brojne atraktivne destinacije. Prvomajske praznike provedete u Amsterdamu, Briselu, Firenci, Gardalandu i Pragu. Posebna ponuda u aprilu je putovanje u Kapadokiju s letom iz Sarajeva. Svakako iskoristite posebne ponude i rezervišite ljetovanje u Turskoj po najpovoljnijim cijenama. Golden Tours, agencija s povjerenjem. Poštovani gledatelji, želim vam dobar dan. Štiti domaću proizvodnju i doprinosi očuvanju radnih mjesta, a za uzvrat dobija novčanu kaznu. Takve posljedice trpi vlada Tuzlanskog kantona zbog esencijalne liste koja je donesena s namjerom da se zaštite BH kompanije. Iako je zatraženo, lista neće biti poništena. Usvojit će se nova koja će podjednako dati prava svima, a postavlja se pitanje zašto se domaći proizvođači izjednačavaju sa stranim, u čijem se interesu radi. Najveće posljedice zna se ko će snositi, a vlada bi zbog stranaca mogla snositi i mnogo veće posljedice. Donosimo vam temu dana. Vlada Tuzlanskog kantona odlukama o pozitivnoj listi lijekova od 3.3.2015. godine i od 29.10.2015. godine spriječava, ograničava i narušava tržišnu konkurenciju na tržištu uvrštavanja lijekova na pozitivnu listu lijekova koji se propisuju i izdaju osiguranim osobama na teret Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona ograničavanjem i kontrolom tržišta, što predstavlja zabranjeni sporazum u smislu člana 4 Zakona o konkurenciji. Ovo između ostalog stoji u rješenju koje je usvojilo konkurencijsko vijeće po prigovoru jednog uvoznika, gdje se navodi da je izrečena novčana kazna vladi Tuzlanskog kantona u iznosu od 19.000 konvertibilnih maraka. Radi se o direktnom udaru na domaće proizvođače. Zaštita domaće proizvodnje osnovna je svrha rada vlade, ali bez podrške ostalih struktura vlasti ne mogu se ni postići veći efekti. Esencijalna lista lijekova, posmatrajući realno, i trebala bi prednost dati domaćoj proizvodnji, naročito kada se uzme u obzir da se time čuvaju i otvaraju nova radna mjesta i jača privreda. Iz kantonalne vlade poručuju, postojeća lista neće biti poništena, a mjere su već poduzete. Treba reći da je vlada Tuzlanskog kantona uputila jednu tužbu prema na rješenje konkurencijskog vijeća vezano za kaznu koja je izrečena prije nekih 10-15 dana, a to je 19.000 maraka. Tada bi trebalo biti poznato hoće li vlada Tuzlanskog kantona biti oslobođena te novčane kazne ili će ipak morati platiti. Pripreme nove esencijalne liste su u toku i već na dnevnom redu jedne od narednih sjednica vlade, dodaje ministar, mogla bi se naći i nova lista. Promjene liste, da kažem, nisu popularne ni kod osiguranika, a naravno nisu ni kod sistema, ali u situaciji kad se mora reagovati, onda posljednja promjena je bila usklađivanje s federalnim što se tiče cijena. Ovo je sad usklađivanje u potpunosti sa federalnom listom. Rješenjem je naloženo vladi Tuzlanskog kantona da omogući svim učesnicima na relevantnom tržištu uvrštavanje na pozitivnu listu lijekova koji se propisuju i izdaju osiguranim osobama na teret Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona da budu uvršteni na pozitivnu listu lijekova pod jednakim uslovima. Konkurencijsko vijeće se baziralo na zastupljenost stranih proizvođača, što propisuju pravilnici. Tako, zbog prigovora stranih proizvođača vladi prijeti mnogo veća novčana kazna, čak 10% budžeta. Kome ide u prilog davanje jednakih uslova strancima i domaćim proizvođačima? Zar se domaćom proizvodnjom ne čuvaju radna mjesta, ne ostvaruju uštede u budžetima i ne jača privredni sektor? Čini se da strani lobiji svojim pritiscima imaju sve više uticaja u našoj zemlji. Isti oni stranci koji svojom proizvodnjom štite svoje građane.
dok za izlazak na njihovo tržište BH kompanije godinama čekaju na dozvole. Ipak čini se da bez obzira na sve, strani proizvođači imaju zaštitu u našoj zemlji, odnosno ista prava kao i domaći. U novoj esencijalnoj listi koja dolazi neće biti favorizirani ni strani, niti domaći proizvođači. Znači, oni koji budu ispunjavali zakonske okvire, bit će uvršteni na listu. Pravila se moraju poštovati, u suprotnom slijede kazne, što je konkurencijsko vijeće i pokazalo. Jedini način da se poduzmu mjere je, kaže ministar, donošenje izmjena i dopuna zakona kroz parlamentarnu proceduru. I onda na taj način zaštite domaći proizvođači, zakonski, dakle kako niko od vlada, da kažem, ne samo naše Tuzlanskog kantona, nego i ostalih kantona, ne bi imao probleme slične sa kojim se mi danas susrećemo. Donošenje esencijalne liste koja je podstakla i podržala domaće farmaceute izazvalo je negodovanje uvoznika, čak su reagirali ambasadori Slovenije, Hrvatske i Makedonije, o čemu je radio televizija Slon ranije izvještavala. Bosna i Hercegovina samo iz Slovenije uveze farmaceutskih proizvoda u vrijednosti 123 miliona konvertibilnih maraka, a izveze tek nešto više od pola miliona, ali to očito nije ni važno. BH farmaceuti s razlogom strahuju za opstanak, a strahuju i građani. Primjera radi, samo u domaćoj društveno odgovornoj BH kompaniji Bosnalek DD, jednom od 10 najpoželjnijih poslodavaca u našoj zemlji, uposleno je više stotina radnika. Pozivi za nova upošljavanja i dalje su aktuelni, bez obzira o kojoj stručnoj spremi se radilo. Zar nije osnovni cilj podržati ovakva preduzeća, omogućiti građanima kvalitetniji život? Sve dok nema zakonske zaštite po konkurencijskom vijeću, domaće i strano imaju ista mjesta na našem tržištu. Neko će morati reagovati ukoliko želimo zaštititi svoje. Iako pravosudni organi ulažu maksimalne napore prema procjenama u Bosni i Hercegovini, trenutno ima preko 1200 neriješenih predmeta ratnih zločina. Svako ko je počinio krivično djelo mora odgovarati, a naročito kada je riječ o ovim slučajevima. Poruka je sudija sa predavanja održanom pri studentima na Pravnom fakultetu u Tuzli. Prisutnima je predstavljena i mapa procesuiranih ratnih zločina u našoj zemlji. U Zvorniku je procesuirano 40 ratnih zločina, u Brčko distriktu 18, Prijedoru 29, dok je u Sarajevu zabilježen najveći broj 54. Ovo su samo neki od podataka navedeni u mapi procesuiranih ratnih zločina u Bosni i Hercegovini, koja je predstavljena i studentima Pravnog fakulteta u Tuzli tokom predavanja o temi komandna odgovornost, odnosno primjena međunarodnog humanitarnog prava. Radi se o alatu koji je dizajnirala misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini kako bi se olakšao pristup informacijama o slučajevima ratnih zločina presuđenih u našoj zemlji. U procesuiranju ovakvih krivičnih djela presudna je i izgradnja svijesti kod građana, naglasio je sudija suda Bosne i Hercegovine. Da se izgradi svijest o potrebi procesuiranja lica koja su počinila ta krivična djela za koja se u konačnici dokaže u jednom sudskom postupku pred nezavisnim nepristrasnim sudom. Samo od 2013. godine do danas za ratne zločine optuženo je 235 osoba. Optuženi potiču iz svih naroda i krajeva Bosne i Hercegovine, a tereti se za ratne zločine nad žrtvama svih nacionalnosti, koji su od 1992. do 1995. godine počinjeni širom naše zemlje. Stoga je, zaključuju sa Pravnog fakulteta, ovakvo predavanje od velikog značaja. Obuhvata i interesuje opštu javnost ove presude. To su one odgovornosti koje imaju komandanti, odnosno civilne osobe koje imaju odgovornost. Kako bi se pružile informacije na jednom mjestu, urađena je i mapa na kojoj se nalaze podaci svih procesuiranih ratnih zločina, kako pred državnim, tako i lokalnim sudovima. Želimo da ovim prezentacijama pobliže predstavimo rad pravosudnih institucija građanima Bosne i Hercegovine, a također i mladima, koji su zapravo naša ciljna grupa, odnosno studenti koji će sutra da se bave mnogim od ovih pravnih pitanja. Saradnja i povjerenje građana u rad pravosudnih institucija presudno je za procesuiranje i kažnjavanje osoba osumnjičenih za ratne zločine, radi kažnjavanja počinjenih zločina, kao i stvaranje mirnog okruženja za život svih građana Bosne i Hercegovine i budućih naraštaja koji dolazi, saglasni su naši sagovornici.
Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona objavilo je preliminarne rang liste učenika i studenata za dodjelu stipendija za školsku 2015-2016. Godinu. Podsjećamo, Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona objavilo je 1. februara konkurs za dodjelu stipendija učenicima i redovnim studentima do diplomskog studija koji pripadaju boračkoj populaciji Tuzlanskog kantona. Rang liste možete pogledati i na našem web portalu. Svi oni koji žele saznati više o privrednim aktivnostima, poslovanjima preduzeća i stranim investitorima, već se mogu uputiti u Gračanicu na još jedan međunarodni sajam poduzetništva i obrta Grapos Expo. Za sve izlagače, ali i posjetioce, obezbjeđena je vrhunska organizacija i ponuda. Na promociji i afirmaciji domaće privrede i privrede iz okruženja učestvuje preko 300 izlagača. A sa vama i ovoga puta i medijska kuća Radio Televizija Slon, koja prati sve aktivnosti i sadržaje emituje u sajamskim hronikama. Svečanim presjecanjem vrpce u Gračanici je zvanično otvoren 7. po redu Međunarodni sajam poduzetništva i obrta Grapos Expo 2016. Sajam je međunarodnog karaktera u kojem učestvuju predstavnici 315 izlagača na 120 štandova iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije, Italije, Njemačke i Ujedinjenih Arapskih Emirata. I ove godine cilj je promocija poduzetništva i povezivanje domaćih kao i inostranih poduzetnika te stvaranje pozitivnog uticaja na razvoj poduzetničke klime. Okupljanje privrednika prilika je da se u međusobnim kontaktima sklope poslovni aranžmani, razmijene iskustva, ojača međusobna privredna saradnja i promovišu ideje o zajedničkom nastupanju na domaćim i inostranim tržištima. Baš ovaj sajam Gračanički upravo odgovara licu Gračance, jer mi znamo svi da je Gračanca, iako izlagači daleko, dolaze daleko izvan Gračance, ne samo iz Gračance, dakle iz drugih zemalja, upravo je, da kažem, jedan sinonim poduzetništva u Bosni i Hercegovini. Danas su sa nama predstavnici reformske vlada, koji su do sad pokazali da znaju raditi, pokazali kako da se stvara bolji i kvalitetni ambijent za investiranje. Vlada Tuzlanskog kantona i na ovaj način izražava svoju podršku izuzetno respektabilnoj i potrebnoj manifestaciji u Gračanici i Tuzlanskom kantonu. Sajam Grapos Expo još jednom dokazuje da je Tuzlanski kanton usmjeren na jačanje privrednog sektora, što doprinosi i otvaranju novih radnih mjesta, a zajedničkim djelovanjem efekti su mnogo veći. Gračanički sajam nije samo privredna manifestacija, Gračanički sajam je, ja bih kazao, i narodna manifestacija. O tome svjedoči i broj posjetilaca, ovih običnih malih ljudi koji posjećuju ovaj sajam i koji ovaj sajam doživljavaju kao svojevrstan praznik. Ministarstvo razvoja i poduzetništva Tuzlanskog kantona kao suorganizator organizuje tokom drugog i trećeg dana sajma aktivnosti namijenjene malim i srednjim preduzećima i obrtima. Danas više nego ikada treba razvoj zasnovan na znanju, na inovacijama i na svjetskim iskustvima. Poduzetnici i obrtnici su najveća snaga protiv krize i oni zaslužuju pažnju i podršku države. Radio Televizija Slon Mediji, koji prepoznaje značaj i važnost podrške domaćim privrednim aktivnostima, kao i prethodnih godina učesnike ovog sajma, bit će to i prilika za sklapanje ugovora i razmjenu iskustava sa našim poslovnim partnerima. Zainteresovanim posjetiteljima i privrednim subjektima na raspolaganju će biti i promotivni paviljon naše medijske kuće. U svim sajamskim aktivnostima redovno ćemo učestvovati. Sve naše sajamske sadržaje emitirat ćemo u programu Televizije Slon Ekstra u posebno rađenim sajamskim hronikama. A već u sutrašnjoj hronici donosimo i ekskluzivne intervjue sa premijerima Federacije Bosne i Hercegovine i Tuzlanskog kantona. Druga polufinalna utakmica Kupa Bosne i Hercegovine igra se u srijedu od 19:30 na stadionu Tušanj u Tuzli, a sastaju se Sloboda i Sarajevski željezničar. Podsjetimo, u prvoj polufinalnoj utakmici prošle sedmice na Grbavici u Sarajevu crveno-crni su slavili rezultatom 2:1. Iz Rudarske 2 i ovoga puta su pozvali sve navijače i simpatizere fudbalskog kluba Sloboda da dođu na stadion Tušanj i podrže ekipu Slobode na putu do finala.
Nakon 10 godina stadion Tušan će obasjati reflektori budući da je planirano da se druga polufinalna utakmica Kupa Bosne i Hercegovine igra od 19 sati i 30 minuta u srijedu. Kako je istaknuto na danas održanoj preskonferenciji, šef struke crveno-crnih Usref Musemić za prvih 11 računa na većinu prvotimaca, osim Anesa Haurdića koji nema pravo nastupa u utakmicama Kupa. U kombinaciji će biti i stoper Haris Mehmedagić, dok su već duže vrijeme odsutni Ibrahim Škahić i golman Mirza Hamzabegović. Mi želimo sutra da idemo u finale, imamo rezultat koji nam daje pravo da se nadamo, sigurno da je to rezultat koji je dostižan i da je to rezultat koji se može stići, ali ja mislim da mi imamo i snage i kvaliteta da održimo taj rezultat i da na kraju igramo finale. Na tome koliko ženčar, što ja se nadam da neće od toga doći, dobio slobodu Varalsku, ja ću mu čestitati. Musemić je istakao da vrlo dobro poznaje ekipu željezničara, isto tako i da naši momci u ovoj utakmici neće samo čuvati rezultat, nego će se boriti i igrati kako najbolje znaju. Prisutnima se obratio i veznjak Amer Ordagić koji je kazao da su njegovi saigrači svjesni da željezničar dolazi nadigravati se i da će pokušati osujetiti namjeru slobode koja se bori za duplu krunu. Pa sigurno je to da nakon prve utakmice na Grbavcu imamo prednost koja je sigurno tako dostižna, ali kao što smo tamo pametno odigrali, sada kad ulazimo u ovu drugu utakmicu sa još boljim rezultatom, moramo biti još pametniji. Naravno, rezultat nije takav da je sve riješio u ovom dvomeču, tako da ćemo i sutra morati dati sve od sebe kako bi zadržali prednost koju imamo. Recimo na kraju da ćete sutra u programu televizije Slon u okviru centralne informativne emisije Crno i bijelo u 18:45 moći pratiti živo javljanje sa stadiona Tušanj pred ovu utakmicu, dok ćete opširniju reportažu sa ovog susreta pratiti u četvrtak u 18:50 u našem programu. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju Crno i bijelo. Snimak emisije možete pogledati na našem web portalu. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslon.ba. Sutra je sa vama u studiju kolega Zoran Fischer, a emisiju uređuje kolegica Melika Mujanović. Hvala vam na pažnji i do gledanja.